Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U Domu zdravlja u Vlasenici juče je počela vakcinacija osoba starijih od 65 godina, a prvu dozu vakcine Sputnik V primilo je 25 građana koliko je i dopremljeno doza u Vlasenički dom zdravlja. 85-godišnji Nikola Petrović prvi je primio vakcinu. Dobro, odlično. Ja mislim da će biti dobro. Rame uz rame sa Nikolom vakcinu je primio i Vojislav Pajić koji ima 84 godine i kaže da je zadovoljan kako ga zdravlje služi. Obećava da revakcinaciju neće propustiti. Doći ću i opet, no budu pozvan. Spasuje Nikolić smatra da je vakcinacija trenutno jedina opcija u borbi protiv virusa korona, što je jedan od razloga zbog čega se prijavio za vakcinaciju. Lično sam mišljenje i razmišljanje da samo uz vakcinisanje možemo savladati problem koji se javio ne samo kod nas nego u čitavom svijetu. U mojoj kući je dolazi često djeca, unuci, tako da i to je jedan od razloga što sam prihvatio i želim da se odmah vakcinišem, ne da bi zaštitio sebi normalno i sebi, ali prije svega radi tog bogatstva koje imamo, to su unuci i familija. Nikolić kaže da se njegova supruga Milanka, koja je mlađa od 65 godina, za vakcinaciju prijavila u susjednoj Srbiji. Milanka je dosta mlađa od mene, ovdje ne vjerujem da će ubrzo biti mogućnost da se vakcinišu osobe ispod 65 godina, tako da smo mi pokušali tamo u Srbiji da se prijavimo, tako da bi se i ona vakcinisala, jer po mom ličnom mišljenju nauka se mora uvažavati, cijeniti, poštovati i svak treba da se vakciniši da bi pomogao drugima, a i sebi. Direktor Vlasničkog doma zdravlja, doktorica Gordana Krstić, ističe da su imunizacijom najprije bila obuhvaćena lica od 75 do 85 godina starosti. Osobe su se prijavile timovima porodične medicine prema protokolu koji je propisalo Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite. Danas smo dobili 25 vakcina smo danas dobili. Tako da ovih dana, odnosno u toku iduće sedmice, očekujemo i novu isporuku, tako da nastavljamo s procesom vakcinacije. Sva lica koja su danas vakcinisana, ta lica dobila su i termin za revakcinaciju, tako otprilike oko 20. aprila to će da bude. Doktorica Krstić naglašava da, iako je proces vakcinacije počeo, neophodno je da se svi pridržavaju mjera propisanih sa ciljem zaštite od COVID-19, jer je epidemiološka situacija loša. Trenutna epidemiološka situacija je mnogo teška. Najgore od svega što imamo u posljednje vrijeme da se javljaju lica sa mlađa i mlađa, a kliničke slike su sve teže i teže. Otprilike trenutno imamo 37 pozitivnih, oko 40 lica imamo u izolaciji, s tim što imamo i 3 medicinska radnika trenutno koja su zaražena. A sem toga, znači od početka ove godine imamo već 7 preminulih lica. Zbog toga, znači najbitnije je da se pridržavamo svi tih propisanih epidemioloških mjera. Od početka pandemije do danas na području opštine Vlasenica virus je potvrđen kod 226 osoba. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.